إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، nema sumnje, draga braće i poštovane sestre, da su najbolji Allahovi tebareke ve taala robovi koje je stvorio poslanici i vjerovjesnici. I to je činjenica i predmet jednoglasnog stava među islamskim učenjacima. A najbolji ljudi nakon Allahovih poslanika jesu nasljednici Allahovih vjerovjesnika, a to su islamski učenjaci. Pa su učenjaci kao zvijezde koje sijaju na ovoj zemlji. Ovaj dunjaluk nema nikakve vrijednosti, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, osim da čovjek bude u jednoj od tri grupe ili u jednoj od tri skupine. Ako bude četvrta, propao je. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga bilježi Tirmizi i Ibn Mađe od Ebu Hurajre radijallahu anhu: "Ed-dunja mal'una. Mal'unun ma fiha illa zikrullah wa ma wala." Ualimen e umutealimen. Dunjaluk je sav proklet i sve što je na dunjaluku je prokleto osim troje. Zikrullah, spominjanje Allaha tebarake o teala. Uama wala i ono sve što ulazi i što se tretira spominjanjem Allaha tebarake o teala, kao doa, kao učenje Kur'ana i slično tome, kao ibadeti. Ualimen, ili da budeš učen pa da ljude pozivaš tome znanju, evo mu te alimen, ili da budeš čovjek koji stiče znanje i koji se poučava znanju. Ako si četvrta kategorija, mimo ove tri, propao si. Znači da čovjek bude ili pobožnjak, ili da bude učenjak, ili da bude učenik. Sve mimo toga ne vrijedi. Pa su islamski učenjaci kao zvijezde na nebesima koje sijeju nama, tako i oni sijeju bez sumnje stanovnicima nebesa. Pa ako su islamski učenjaci zvijezde, nema sumnje da je među njima Imam Buharija mjesec. Zbog odlike koju i ugleda koga uživa Imam Buharija u ovome ummetu. Mi smo u našem prošlom druženju govorili nešto o istoriji imama Buharije, odnosno o njegovoj biografiji, o njegovim odlikama, pa ćemo inša Allah ta'ala i ovome našem druženju nastaviti govoriti o ovome velikanu, da vidimo znači njegove odlike i vrline koje su zabilježene u knjigama koje govore o biografijama islamskih učenjaka. Spominjali smo na našem zadnjem predavanju da su imama Buhariju pohvalili mnogi njegovi učitelji i kazali smo da može pohvaliti učitelj, da može pohvaliti učenik učitelja, i to se često dešava, i dužnost mu je da mu zahvali i da ga pohvali. No međutim, da učitelj pohvali učenika, to je nešto što nije običajno i što se
nerijetko dešava. Brojni učitelji ili šehovi imama Buharije pohvalili su imama Buhariju. Pohvalio ga između ostalih Kutejbe ibn Sa'id, koji je rekao: sjedio sam sa pravnicima islamskim i sjedio sam sa zahidima i pobožnjacima. Fema raitu munzu akaltu misle Muhammed ibn Ismail wa huwa fi zamanihi ke Umara fi sahabe. Kaže, sjedio sam sa učenim i pobožnim i bogobojaznima, pa nisam nikada vidio čovjeka poput Muhammeda ibn Ismaila, to jeste Buharije. On je, kaže, u svoje vrijeme bio kao što je Omer bio među ashabima. Znači, šta Omer radijallahu anhu predstavlja u krugu ashaba, to Buharija predstavlja među ulemom u svoje vrijeme. I kaže, Kutejbe ibn Sa'id, لو كان محمد بن اسماعيل في الصحابه لكان ايه. Rekao je izreku koju nikada nisam čuo niti sam negdje pročitao, da je neko pohvalio nekog učenjaka na ovakav način. Pa kaže Kutejbe ibn Sa'id da je Muhammed ibn Ismail živio među ashabima, bio bi ajet. Da je bio među ashabima, bio bi čudo. Pa šta mislite onda, šta je Imam Buharija bio u svoje vrijeme kada nije bilo ashaba, ako bi među ashabima predstavljao čudo i dokaz Allahov te barake wa ta'ala protiv čovječanstva. I kada je jedne prilike Kutejbe ibn Sa'id upitan o razvodu braka koga da čovjek dok je pijan, da li takav se razvod braka smatra validnim ili ne, u tom momentu kada mu je postavljeno to pitanje, na vrata je ušao Imam Buharija. Pa je rekao: evo vam Ahmeda ibn Hanbela, i evo vam Ishaqa ibn Rahawaya, i evo vam Alija ibn al-Medinija. Allah vam je, kaže, objedinio ovu trojicu jednom čovjeku. Evo vam Buharija, neka vam odgovori. Pa je znači smatrao da Imam Buharija objedinio tri najveća učenjaka koji su bili u stvari šehovi imama Buharije. I sve ove predaje koje sam vam spomenuo bilježi Imam Zehebi u svome dijelu Sijaru E'lam al-Nubala, u odlikama imama Buharije, odnosno u njegovoj biografiji. Muhammed ibn Bešar, poznat kao Bundar, to mu je nadimak Bundar, pa kaže Ibn Hibban, pričao mi je Ibn Huzejme od Bundara. Kaže Imam Tirmizi, pričao mi je Bundar, misli se na Muhammeda ibn Bešara, koji je bio jedan od šehova imama Buharije. Kaže Muhammed ibn Ismail, afqahu khalqillahi fi zamanina. Muhammed ibn Ismail je, kaže, najučeniji, misli se na Buhariju. Kada kažemo Muhammed ibn Ismail, to je Imam Buharija. Kaže, on je najučeniji Allahov rob u našem vremenu. Nema, znači, učenijeg od njega. I rekao je: ene eftehiru bihi mundu sinin. Kaže, ja se ponosim, pazite, učitelj kaže, ja se ponosim sa Imamom Buharijom već nekoliko godina. Nekoliko godina ja se ponosim, znači, sa imamom Buharijom. Ovdje je bitno napomenuti da dvojica ljudi neće zavidjeti drugima. Odnosno, čovjek ne zavidi dvojici ljudi. Ne zavidi svome sinu i ne zavidi svome učeniku. Sinu ne zavidi zato što je njegovo dijete i uvijek se ta odlika vraća na oca, jer je on sin toga i toga. A učitelj ne zavidi svome učeniku zato što učenik ne bi bio učenik da nije bilo učitelja. Pa Imam Muslim ne bi bio Muslim da nije bilo Buharije. Ni Imam Tirmizi ne bi bio Tirmizi da nije bilo Buharije. Pa tako, na primjer, Ibn Abbas neće zavidjeti Mujahidu. Niti će Ibn Omar zavidjeti Nafiji. Niti će Ibn Mesaud zavidjeti Alkami. Niti će Imam Malik Šafiji. Niti Šafija Ahmedu. Niti Ibn Huzejm, Ibn Hibbanu. Niti Ibn Hibban Hakimu. Niti Hakim imamu El Bejhefiju, niti će zavijeti Ibnu Tejmije, Ibnu Kajimu, Ibnu Kesiru, Ibnu Abdul Hadiju, imamu Zehebiju, niti će Ibnu Kajim zavijeti recimo Ibnu Ređepu koji je bio njegov učenik, niti imam El Hejsen imamu Ibnu Hadžaru, niti će zavijeti Ibnu Bazi, Ibnu Usejminu, zato što su to šta? Učenici svojih šehova. Pa on ne zavidi svome učitelju, nego može zavijeti možda, može zavidjeti, odnosno ne zavidi svome učeniku zato što je učenik plod učiteljevog, znači
rada. Dalje, Ishak ibn Rahavaj, poznati znači pravnik, koji je jednoga dana spomenuo u prisustvu imama Buharije jedan hadis, pa imam Buharija osudio i porekao taj hadis. Porekao je taj hadis, pa je rekao Ishak ibn Rahavaj ljudima koji su bili oko njega, kaže, o skupino mladića, slušajte ovoga čovjeka što vam govori i pišite od njega i pišite od njega hadise. Tako mi je Allaha da je živio u vremenu Hasana el Basrija, kaže, on bi bio potreban njega i njegovog znanja i njegovog poznavanja hadisa i fiqha. Ishak ibn Rahavaj je jedne prilike rekao Abdullahu ibn Tahiru, koji je bio tada emir, kaže mu, hodi da ti pokažem nešto. Da ti pokažem knjigu, misli na Tarihul Kebir, velika povijest koju imam Buharija napisao, a spominjat ćemo kako je napisao i gdje je napisao. Kaže da ti pokažem knjigu koja opsihrava, koja je sihr. Ne možeš jednostavno povjerovati da tako čovjek nešto može napisati. Hajde, kaže, da ti pokažem knjigu koja je čisti sihr, misleći da je sihr, jel, u pohvalnom smislu. Dalje, Ali ibn al-Medini bi pričao svojim učenicima, a sa desne strane bi sjedio imam Buharija i on bi im govorio hadise. I kada god spomene hadis, pogledao bi imama Buhariju na desnu stranu i klimnuo svojom glavom, znači traži znak odobrenja od imama Buharije da je to tako, odnosno da je taj hadis ispravan. A to su sve, braćo, bili njegovi šehovi, njegovi učitelji, pa se učitelj obraća učeniku da vidi šta učenik kaže, hoće li ga popraviti i neće li ga popraviti. I spomnjali smo prethodno imam El Bikendija, koji je govorio, kada god je došao ovaj mladić, ovaj dječak u moju halku, kaže, bojao sam se dok nije ustao. Bojim se da me neće početi popravljati, a on stariji od njega i on stvari njegov šejh i njegov učitelj. Amr ibn Ali el-Fellas, Buharijin šejh. Jedne prilike su došli učenici Amra ibn Ali el-Fellasa kod imama Buharija. Pa ga pitali o hadisima, pa su ga jedne prilike upitali o hadisu, pa kaže, imam Buharija, ne znam, nikad čuo. Pa im je bilo drago. Pa im je bilo drago da imam Buharija, ima i taj hadis koji ne zna Buharija. Pa su otrčali svome šehu Amru ibn Ali i kaže, šeh, imam Buharija, ne zna hadis. Pa je rekao, subhanallah, kaže, hadis koga ne zna imam Buharija, kaže, to nije hadis. Pa je radost kratko potrajala. Pa je on kao šejh potvrdio, znači, hadis koji ne zna moj učenik, to nije nikakav hadis. Ebu Bekr el-Humejdi, poznati, znači, autor svoga Musnada, koji je danas štampan u dva toma, kaže, sjedio sam jedne prilike sa čovjekom na hađu i raspravljao se oko nekih hadisa i oko verzija, pa je u tom momentu ušao imam Buharija, pa je rekao, evo onoga ko će presuditi među nama. Imam al-Humejdi je umro 219. hidžreske godine, a imam Buharija 256. Među njima je 38 godina razlike. Pa kaže, evo čovjeka koji će presuditi među nama, pa je presudio u korist imama al-Humejdija. Ređa ibn al-Merđi al-Hafil kaže, fadlu Muhammed ibn Ismail ala l-ulema ke fadli ar-ređali ala nisa. Odlika, kaže, imama Buharije nad ulemom je kao odlika ljudi nad ženama. Jer su muškarci odlikovani, znači, u jednom pogledu nad ženama, e, kaže, takva je odlika između Buharije, odnosno nad drugom ulemom. I kaže, huve ajetun min ajati Allahi temši ala očil ard. Kaže, to je jedan od Allahovih dokaza i od Allahovih ajeta koji hoda po površini zemaljske kugle. Kaže el-Husein ibn Hureyf, la a'lamu anni ra'aytu misla Muhammad ibn Ismail ka'annahu lam yukhlaq illa lil hadith. Kaže, ne znam da sam ikada vidio nekada poput nekoga poput imama Buharije, kao, kaže, da nije stvoren ni za što drugo nego za hadis. Kao, znači, da ga je Allah tebarek ta'ala stvorio samo za hadis. Kaže Jahja ibn Džafir al-Bikendi, kada bih mogao uzeti od svoga života i da dadnem imamu Buhariji, tako bih učinio. Jer je, kaže, moj život, a to je njegov učitelj. Moj je, kaže, život običnog muslimana, a kada umre imam Buharija, otišlo je znanje sa ovoga svijeta, pa sam spreman da dadnem od svoga života, da dadnem imamu Buhariji. Ovo je, draga moja braćo, cijenjene sestre,
samo jedan dio onoga što su islamski učenjaci kazali o imamu Buhari i znači pohvale ovome učenjaku, a da vam ne spominjem o njegovim suvremenicima koji su živjeli sa njim ili o njegovim učenicima poput Muslima, imama Tirmizija, poput Ebu Zura Razija, poput Ebu Hatima Razija, poput Darekutnija koji su došli nakon njega, sigurno bi vidjeli, znači mogli bismo sjediti danima i spominjati šta su islamski učenjaci kazali o imamu Buhariji. Imam Buharija je bio najučeniji čovjek svoga vremena i najučeniji čovjek u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koji je poznat kao autor i onaj koji je bilježio hadise od Resulullaha sallallahu alejhi ve selleme. I ne znam, braćo, da ima razilaženje među islamskim učenjacima po pitanju Buharije. Naći ćete da je imamima četiri mezheba da je neko prigovarao, da je odnekle našao nešto da je iskopao pa da prigovara. No međutim, ne znam da je iko prigovorio od koga se uzima imamu Buhari. Što ukazuje da je uzvišeni Allah tebareke ve teala odabrao imama Buhariju kao ličnost i pripremio ga za misiju koja je bila pred njim. I da tu misiju koju radio imam Buharija, vidjet ćete kroz dalji tekst, i kroz glavni govor o imamu Buhari, nije mogao uraditi niko drugi do on. I da to nije bilo slučajno, nego da je tačno uzvišeni Allah tebarek tala odabrao čovjeka koji će štititi sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I vidjet ćete kada budemo govorili o njegovom sahihu i povodu zašto je počeo pisati svoj sahih u narednim predavanjima, inšallah tala, bit će vam jasno da je imam Buharija poput, nešto poput Mehdije. Čovjek, inšallah tala, određeno od Allaha tebarek tala da obavi misiju koju je obavio, inšallah tala, na najpotpuniji način. Kaže Hašid ibn Ismail, rekli smo, bili smo sa Buharijom, išli od šeha do šeha i pisali hadise. A on nije pisao. Mi pišemo, on sjedi, pa smo mu nakon nekoliko dana počeli prigovarati. Zašto ne pišeš, kaže, pa smo mu tako prigovarali 16 dana. Pa je rekao, kaže, više ste mi dosadili. Dajte, kaže, izvedite svoje knjige što ste zapisali. Pa smo, kaže, izvedili svoje knjige, pa je počeo pričati iz pamćenja. Pa je spomenuo 15.000 hadisa sa lancima prenosilaca. Kaže, pa smo počeli popravljati ono što smo pisali, gdje smo greške pravili u pisanju, mi popravljamo po našim knjigama, a on iz pamćenja to, on iz pamćenja popravlja naše knjige. 15.000 hadisa spomene i oni uzimaju, znači, i popravljaju ono što su pisali i gdje su greške pravili. Bilježi imam Ez-Zehebi u svom djelu Sir i bilježi imam Al-Hatib al-Bagdadi u svojoj povijesti grada Bagdada, da imam Buharija rekao, zapisao sam od 1000 šehova hadise, a od svakog šeha 10.000 hadisa. Koliko je to hadisa? 10 miliona, tako. 10 miliona hadisa. Kaže, nema ni jednog lanca prenosilaca da ga ne zna. I ovo je sigurno, kad se kaže 10 miliona, misli se sa ponavljanjem, znači sa različitim lancima prenosilaca. Sa ponavljanjem tih lanaca. Ja vas neću koriti ako ovo ne povjerujete. Neću vas koriti zato što je zaista ovu stvar teško povjerovati. Mi danas živimo u svijetu kompjutora i u svijetu napretka elektronskog i tako dalje, pa je teško ove stvari da popamtite i često i ona pesplata i ona pregori od opterećenja i tako dalje. No međutim, Buharina pesplata je ostala dok nije se vratio svome gospodaru tebareke ve teala. Svi smo je koristili i dan danas ubiremo plodove i pamćenja i hifsa imama Buharije rahimehullahu teala. Spominje imam Zehebi, imam Ibn Halikan u svom dijelu Ofejatul Ajan, i spominju drugi, poput Al-Hatib al-Bagdadi o svojoj povijesti, da jedne prilike imam Buharija došao u Bagdad. Pa da su se iskupili učenici koji su sticali hadisku nauku, da su se iskupili i kažu, pokušat ćemo sada imamu Buhariji da mu poremetimo, znači, njegovo pamćenje, da vidimo zaista kakvo on pamćenje ima. Pa su uzeli, došlo je 10 ljudi i uzeli su 100 hadisa. Pa su ispreturali lance prenosilaca i tekstove hadisa. Pa bi hadise Ebu Hurere stavili na hadis Ibn Omara, a hadis Abdullah ibn Amra ibn Asa stavili
u hadis Enesa i tako dalje, pa su spominjali, svaki spomene 10 hadisa imam Buharija, viće nikad čuo, nikad čuo. Tako dok nisu svi završili stotnju hadisa, imam Buharija kaže nikad čuo. A tu sjede ljudi fakihi, tu sjede učeni. Kažu, subhanallah, ovo taj Buharija o kome se priča da je on učen, da je takav, da je takav. Kaže imam Buharija, kad su svi završili, kaže nikad čuo za te hadise nisam. Ja sam za te hadise čuo u ovome. Slušaj ti prvi. Prvi hadis koji je spomenuo nije tako, nego je ovako. Drugi hadis koji je spomenuo nije tako, nego je ovako. Treći hadis, pa bi prešao drugom, pa trećem tako sve 10 dok nije stotinu hadisa, vratio svaki hadis njegovom lancu prenosilaca i svaki lanac prenosilaca vratio njegovom hadisu. Pa su znači svi prisutni tu posvjedočili da je imam Buharija, imam znači za hifz. A navodi se jedne prilike da došao u Samarkand i da su mu ispreturali lanac prenosilaca iz Šama u Egipat. Iz Egipta u Jemen. Iz Hidžaza u Horasan. Iz Kufe u Basru. Pa su mu sve to poremetili, pa je nakon toga opet uzeo sve te lance prenosilaca, znači vratio na njihova mjesta. Pa su znači svi prisutni posvjedočili imamu Buhariji i njegovom hipsu. Kaže imam Buharija, sjedio sam jednoga dana i razmišljao o Enesu ibn Maliku. I razmišljao o ljudima koji prenose hadise od Enesa ibn Malika, znači tabiini koji prenose hadise od Enesa ibn Malika. Kaže, pa sam se onako, kaže, na brzinu sjetio 300 ljudi. Sjetio se imena 300 ljudi koji prenose hadise od koga? Od Enesa ibn Malika. Koga bi se mi mogli sjetiti od skupine poznih tabiina? Možda Hasan el Basri, možda Katade, možda Suleiman Etejmi, možda Ibn Sirin, možda Šabi, možda Abdullah ibn Bekr el-Muzeni. Koliko se možemo sjetiti tih tabiina da kažemo oni su iz male koji prenose danas Ibn Malika? I da uzmemo knjige, da se knjigama služimo, možda ćemo naći 50 ili 100, a možda nećemo naći 300 ljudi koji imam Buharija poznavao. I došlo je od imama Buharije u mutevatir predajama da je govorio pamtim 100.000 vjerodostojnih i 200.000 nevjerodostojnih hadisa. Kao hadisi. A ono kada je spomenuto 10 miliona, vjerojatno se radi o ponavljanju ili o različitim lancima prenosilaca, što je poznato znači bilo u hadijskoj nauci i kod hadijskih stručnjaka. Kaže Ebu Bekr el-Kelwazani, nisam, kaže, nikada nikoga vidio kao imama Buhariju. Kaže, uzeo bi ponekad knjigu od nekog učenjaka koji piše hadise i kaže, samo bi je prelistao, onako list po list prevrtao i kaže, nakon što završi sa listanjem knjige, kaže, zapamtio većinu onoga što je u toj knjizi. Znači, gdje baci oko, to se više ne briše. To ostaje zapečećeno. Znači, takvo je pamćenje imao imam Buharija. I ovo je, braćo, sve među ulemom, u vremenu kada je bio ilum raširen, kada je u svakom gradu bilo hiljade učenjaka. Lahko je biti učen među neukim ljudima. Tada je lahko doći do izražaja i pokazati svoje znanje i pokazati svoj um i svoj hifz i tako dalje. No međutim, teško je to pokazati znači u društvu gdje borave učeni ljudi i gdje borave znači ulema koja je bila prisutna u vrijeme imama Buharije. Imam Buharija kao i drugi imaju svoja putovanja koji su putovali, znači tražeći znanje. I putovanja koja su poznata u potrazi za znanjem kod hadijskih stručnjaka, ni 10% nisu poznati, ni kod fakiha, ni kod mufesira, ni kod učenjaka jezika, ni kod istoričara, ni kod koga do muhadisa. Jer si mogao fik naučiti o svome mesebu i drugim mesebama u mjestu gdje se nalaziš da ne izlaziš nikuda. Ali hadis nisi mogao, jer dio hadisa ima u Šamu, dio hadisa ima u Jemenu, dio hadisa ima tamo, dio hadisa ima na drugom mjestu, pa moraš znači obići sve cjelokupnu zemlju ili to poznata, znači ta mjesta i centre naučne koji su bili u to vrijeme da bi došao znači do potrebnog znanja. Pa su na tom putu izlagali se smrću. Znači da im je smrt prijetila. A što se tiče gladi, da ostane bez opskrbe, bez para, bez odjeće, to je kod njih mutevatir. Ne znam da je od njih čovjek bio da ga to nije zadesilo. Da nije, znači, upao u musibete, čak je imam Buharija dolazi u situaciju da je morao jesti travu, a i lišće, iako je mu je otac ostavio 1.000.000 dirhema i sve to utrošio na Allahovom putu, tebareke ve teala, stičući znanje. I kada vidimo
znači ovu činjenicu i trud koji su ulagali islamski učenjaci. I onda vidimo danas ljude koji kažu, kada mu spomeneš hadis kod Buharije, kaže, taj mi hadis kosi mi se sa razumom. Taj mu se hadis kosi sa razumom. Ja vjerujem da mu se kosi sa razumom. Sa truhlim razumom se moraju koristiti hadisi poslanika. Da je zdrav razum, ne bi se sigurno kosili ti hadisi, nego bi čovjek priznao i potvrdio ispravnost hadisa, koga je potvrdila, znači, cjelokupna ulema i svi islamski učenjaci kroz stoljeća. Pa tako su islamski učenjaci putovali ponekad, prelazili velike razdaljine da bi čuli samo jedan hadis. Ili da bi čuli jednu riječ iz hadisa ili jedno slovo da potvrde da li je greška ili da li nije greška. Kao što je došao Jahja ibn Ma'in, došao je kod Afana ibn Muslima, pa ga je pitao o hadisima koji prenosi od Hamada ibn Seleme. Pa kaže, jesi li od koga drugog čuo te hadise? Kaže, čuo sam od 17 ljudi, ali hoću još da čuje. Da se potvrdi šta je, pa ga je istirao, nije mu htio pričati, pa je otišao nakon toga u Basru da čuje od drugih iste hadise. Prvi ko je putovao, isticao znanje na tome putu, je bio Musa a.s. To je što znamo, da je prvi Musa a.s. koji je izišao Hadiru a.s. Moglo bi se kazati za Adem a.s. sa melekima, no međutim, ispravnije klasično sticanje znanja, prvi koji je krenuo u potrebu znanja, bio je Musa a.s. sa Hadirom i o tome smo opširno pričali u 5 dijelova, znači imaju predavanja o Musau i Hadiru a.s. Džabir ibn Abdillah, kako bilježi Imam Ahmed, Imam Buhari u svom dijelu Ledebul Mufred, sa dobrim lancem prenosilaca, je jedne prilike čuo hadis da je poslanik s.a.v. rekao od Abdullaha ibn Unejsa. Abdullah ibn Unejs je bio u Šamu. Samo je hadis od njega došao. Pa je uzeo, kupio sebi devu, posebnu devu kupio, uzjahao i otišao iz Medine u Šam. To vam je mjesec dana putovanja, pa i 2 mjeseca kroz pustinju. A 2 mjeseca punog putovanja kroz pustinju, da bi došao do Abdullah ibn Unejsa. Pa kada je čuo da je došao Džabir ibn Abdillah, izišao napolje, zagrlio ga, kaže mu, došao sam da te pitam za hadis, bojeći se, kaže, da ja ne preselim ili da ti ne preseliš, a ja nisam još hadis čuo. Tako mi je Allaha, jesi li čuo od poslanika, sa osvijem, da je rekao, bit će ljudi proživljeni na sudnjem danu, goli i neobrezani, neće ništa sa sobom imati. Pa će uzvišeni Allah te barake od tala dozvati glasom koga će čuti ljudi koji su dalje i koji su bliže, pa će kazati, ja sam Enel Melik, ja sam vladar. Nema ni jednog stanovnika dženneta da će ući u džennet, a džehennemlija od njega traži svoje pravo. I nema ni jednog stanovnika džehennema da će ući u džehennem, a dženetlija od njega traži svoje pravo. To jeste, nema ulaska ni u džennet, ni u džehennem, dok se računi ne podmire i da se tačno svakome čovjeku ne zna šta mu pripada i nakon toga biva ulazak u džennet. Jesi li to čuo od poslanika sa osam? Kaže, jesi. Došao iz Medine, braće, u Šam, radi jednog hadisa na devi, kroz pustinju, gdje vlada opasnost smrti, gladi i drugi musibeta. Ja sada pitam sebe i vas, kada bi nama neko kazao, idi upali svoj auto i odi u centar grada, za 10 minuta ćeš doći i čućeš tamo jedan hadis od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, koga nisi čuo, i vrati se kući. Našli bismo 101 opravdanje da ne idemo. Čuću ja to i kasnije, pa pročitat ću negdje, pa subhanallah. Pa nije znanje sve u tome hadisu, ima i drugi hadisa, jel? Našli bi mi sebi opravdanja. Džabir radijallahu anhu nije rekao, pa dobro, ja sam bio uz poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, jedan od najbliži, jedan od najviše što prenosi hadise od onih 9 od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, pa možda sam ja čuo taj hadis, zašto ja moram ići provjeravati? Ili možda ga je čuo neko drugi od ashaba, pa da ga čujem, ne, nego kada je čuo, odmah je otišao, znači i provjerio vjerodostojnost tog hadisa. Kako bilježi Imam Hakim sa lancem za koga imam, kaže Imam Hakim i Zehebi, da je vjerodostojan, imam Darimi i bilježi Imam Fesir u svom dijelu Al-Marife i Tabarani od Sa'ida ibn Džubeira, da je rekao, kada je preselio poslanik sallallahu alejhi ve selleme, došao je Ibn Abbas kod jednog ensarije, pa mu rekao, evo, kaže, ashaba poslanika sallallahu alejhi ve selleme među nama, hajmo sticati znanje. Hajmo učiti nauku. Pa je rekao, jesi ti čudan Ibn Abbas? Ti misliš da će ljudi biti potrebni tvome znanju?
Pogledaj među tebe, Ebu Bekr, Omar, Osman, Ali, Muavija. Pogledaj me, to su prvaci muhađira prisutni. I ti misliš da će ljudi jednog dana doći i obratiti tebi da uče od tebe. Pusti to im na vas. Jeli, hoćemo kazati, nemoj se zanijeti, pa misliti da se neko je nešto. Ima među ashaba učenik. Pa ga Ibn Abbas ostavio, potišao učiti. Pa bi došao kod ashaba ispred vrata i sjedio da ova iziđe. Ne bi kucao, nego sjedi i čeka da iziđe, da ga upita hadis. Da ga upita jedan hadis od poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Pa bi ga zameo bi ga onaj pustinski pjesak. Pa bi izišao ashab, pa ga vidi, pa kaže Amidžiću poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, zašto nisi kazao da ti ja dođem? Ti si Amidžić poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, i ti si od Ehlul Bejta. Kaže, mene, ja sam preči da tebi dođem. Ja stičem znanje. Reci mi, kaže, jesi li čuo to i to od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, pa je sticao znanje, pa je nakon toga se ljudi okupilo oko Ibn Abbasa, pa je izdavao fetve, pa kaže ovaj Ensarija, kaže, kako je Ibn Abbas bio pametan dječak? A kako ga nisam poslušao? Kako ga nisam poslušao. I ovi ljudi su izlazili da traže nauku, da nama čuvaju vjeru. Nisu izlašli, braćo, radi dunjaluka. Otišli negdje daleko da žive radi dunjaluka. Nego su otišli da daleko radi vjere i radi dina da uče i da se poučavaju. I da je ova generacija, ne daj Bože, a kojim slučajem, podbacila. I da nije obavila misiju svoju. Allah zna šta je bilo sa islamom. Samo da ova generacija nije ostala čvrsta. Kao da Allah te barakal nije sačuvao učesnike Bedra na dan Bedra. Šta je bilo sa islamom? Allah zna. E tako isto je u ovo vrijeme. Da je ova generacija znači samo podbacila i da nije uradila ono što je trebala da uradi, Allah zna koliko bi danas sunneta bilo zapostavljeno, odnosno bilo bi izgubljeno i ne bismo od toga ništa imali. Spominje Ibn al-Džauzi u svome dijelu Menakibu, ali imam Ahmed, u odlikama imama Ahmeda, kaže, rekao je imam Ahmed, ja sam odlazio u potrazi za znanjem u Maroko, i u Alžir, i u Meku, i u Medinu, i u Hidžaz, i u Jemen, i u Kufu, i u Irak, i u Paris, i u Khorasan, pa sam se vratio u Bagdad. Znači gdje god centar bio u to vrijeme, centar koji je bio centar za znanje, on je izišao. Jedne prilike je krenuo u Jemen kod Abdurrazaka i Sananija, poznatog islamskog učenjaka, da sluša hadis. On i Jahja ibn Ma'in. Pa su došli u Meku i našli Abdurrazaka da tavafi oko Kjabe. Pa kaže Jahja ibn Ma'in, kaže imamu Ahmedu, kaže raduj se, kaže skratio nam se put. Za trećinu otprilike, znači neki 1000 kilometara, skraćen put kroz pustinju. Skraćen put, pa kaže mu Ahmed ibn Hanbel, tako mi Allaha, kaže ja sam izišao iz Iraka, iz Bagdada, sa nijetom da slušam hadise u Sana'a. Sana'a to je grad u Jemenu. Tamo kaže da slušam hadise, a nisam u Mekke. Kaže neću pristati, nego hoću da idem dole da slušam. Pa je otišao u Jemen i ostao 2 godine slušajući hadise pred Abdurrazakom, Sana'anijem, da je Allah zadovoljen sa njima, svima. Jedne prilike Abdul Kadir al-Džilani došao u Bagdad, pa mu je nestalo opskrbe. Tražio je, znači, da jede, nigdje ništa nije mogao naći, pa je ušao u jednu džamiju, kaže, nako tužan i izmoren sam, ušao u džamiju, sjeo. Kaže, kada sam sjeo, došao je jedan dječak i stavio ispred sebe, znači, platno, i stavio tu, kaže, svjež kruh, svjež hleb, i kaže, prženo meso. I jede ispred mene. Kaže, kada god ponese zalogaj prema svojim ustima, kaže, ja otvorim usta. Ne može srpiti, nego on otvori svoja usta, kao da je on ponio taj zalogaj. Pa kaže, kada me je vidio ovaj, kaže, bismillah, bismillah, kaže, burim, hajde, jedi sa mnom. Kaže, neću. Kaže, hoćeš, tako mi Allaha. Kaže, pa me je zakleo Allahom 2 ili 3 puta, kaže, pa sam prišao da jedem. Pa me upitao, kaže, znaš li ti onoga mladića iz Džilana, ime mu je Abdul Kadir? Pa kaže, ja sam Abdul Kadir. Kaže, pa čovjek pocrveni. Pa čovjek pocrveni. Kaže mu, šta je? Kaže, vidi, kaže, tvoja je majka tebi poslala 8 dinara. Po meni, ja sam trebao prijeti 8 dinara. Kaže, pa sam došao u Bagdad. Prevrnuo sam sve kante za smeće. Nigdje ništa našao nisam, nemam šta jesti. Kaže, pa sam ošao i kupio se vode jedem.
Pa je znači jeo od njegovih para, pa je došao Abdul Kadir pa mu se pridružio, pa je jeo znači od imetka svoje majke. Isto tako Bekiju ibn Muhallad, koji je izišao, znači koji je prenosi Musannef ibn Abi Shaybe, i on je prvi koji je taj Musannef prenio u Lendelus, on je izlazio u, znači na put da stiče nauku, i bio je na putu 34 godine. Za 34 godine nikada nije uzjahao jahalice. Došao je iz Endelusa u Bagdad. To vam je, braćo, možda nekih 5000 kilometara pješice. Kroz pustinju. Prelazeći i Alžir, i Libiju, i današnju, jeli, i Egipat, i dolazeći onda u Šam, pa tek onda i Šama za Bagdad. Nikada nije ništa uzjahao. 34 godine je proveo na putu sticanja znanja i kada je došao u Bagdad imamu Ahmedu, kažu imamu Ahmedu je zabranjeno da drži predavanje. Došao je znači da vidi imama Ahmeda, da uzme od njega znanje, kažu nema, imamu Ahmedu je zabranjeno, kada je bila ona fitna stvaranja Kur'ana, o čemu ćemo govoriti isto tako u narednom predavanju, jer imam Buharija vezan za tu fitnu i vidjet ćemo njegov stav kako se je ponio znači u to vrijeme. Rečeno mu je imamu Buharisu zabranjena predavanja. Pa se ražalostio. Dolazio u halke drugi učenjaka, no međutim nema, oprostite, rečeno imamu Ahmedu su zabranjena predavanja. Pa se ražalostio Bakije ibn Mahled. Učio je kod drugi, ali hoće on imama Ahmeda. Pa je dogovorio sa imamom Ahmedom da svaki dan dođe kao da prosi. Pa bi mu imam Ahmed otvorio vrata i dok bi mu vadio da mu dadne dirhem, kazao bi mu jedan hadis sa lance prenosilaca i zatvorio vrata. Pa je tako učio znanje. Svaki dan otvori vrata, stavi mu dirhem i kaže mu hadis i ovaj ode sa hadisom i tako bi sticao nauku. Kad vidimo, draga moja braćo, ove naše pretke kojima se trebamo ponositi i spominjati i pamtiti njihova imena i pamtiti njihove godine smrti i kada su živjeli, to su naši pretci sa kojima se trebamo ponositi. I ovo što mi imamo, nema ni jedan drugi millet. Kada bi se sledbenici knjige na glavu usadili, ne mogu doći ni sa jednom lažnom predajom koja ima lanac prenosilaca. Neka je lažna, neka ima lanac, mi ćemo je prihvatiti. Prekršćemo sva pravila koja nas postavili učenjaci, prihvatit ćemo, ali nemaju to. To samo ima ovaj umet. Znači da je prenešeno i da imamo sa koljena na koljeno, odnosno prenosioci, i o svakom od njih znamo šta je radio, kako je noć proboravio, kakav je bio što se tiče njegovog pamćenja, znači poznata je njihova istorija. I sigurno da imam Buharija, znači odigrao u svemu ovome značajnu ulogu, a to vidimo iz predaja koje smo spomnjali imamu Buhariji, a budući da je tih predaja jako puno, jer knjige zaista istorije, naročito knjige imama Zehebija su prepune, znači pohvala u korist imama Buharije, pa ćemo inšallah ta'ala u našem narednom predavanju nastaviti ponovo govoriti o imamu Buhari i o njegovim vrlinama, i sigurno da ćemo se dotaći pitanja fitneta stvaranja Kur'ana i da ćemo inšallah ta'ala na kraju, ako uspijemo, u narednom predavanju završiti, ako ne, onda u četvrtom govoriti o nešto njegovom sahihu i o znači vrijednostima te knjige, kako znači mjesto zauzima među knjigama sunneta. Moleći Allaha tebareke ve taala da poveća našu ljubav prema imamu Buhariju i prema svim islamskim učenjacima i da nas pouči našoj vjeri i sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i da nas spoji u džennetu sa našim poslanikom sallallahu alejhi ve selleme, iskrenim dobrim šehidima, divni su ni društvo. Allahu teala alem, wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi.